Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su MN 38 godina zbog postojanja osnovane sumnje da je u prethodnom periodu izvršila više krivičnih dela krađe. Sumnja se da je stopirala vozača automobila i za vreme vožnje krala novčanike iz torbi i jakni. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičeno je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. U efikasnoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji u stanu DJ u okolini Inđije pronađena je laboratorija za uzgoj marihuane u kontrolisanim uslovima sa 352 biljke nalik na indijsku konoplju visine oko 30 cm. Također u pretresu su nađeni i oduzeti poluautomatska puška i pištolj tetejac sa dva okvira i 15 metaka u nelegalnom posedu. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. On će uz krivičnu prijavu za krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija u zakonskom roku biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Ugovor o projektu izgradnje gasovoda Južni tok je raskinut, saopšteno je danas iz ruske gasne kompanije Gazprom. Kako javlja ruska agencija TASS, odbor direktora Gazproma je odobrio sporazum postignut sa kompanijom Južni tok Transport BV o prekidu ugovora o garancijama koje se odnose na obaveze Gazprom eksporta iz sporazuma o transportu gasa od 2. oktobra 2013. godine, navodi se u saopštenju ruske kompanije. Kompanija Južni tok Transport BV je, kako se dodaje u saopštenju, pristala da oslobodi Gazprom ispunjavanja svih obaveza propisanih ugovorom o garancijama u vezi sa obavezama Gazprom eksporta i sporazuma o transportu gasa od 2. oktobra 2013. godine i da raskine ugovor. Premijer Aleksandar Vučić učestvuje na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, gde će prisustvovati nizu skupova svetskih ekonomskih lidera i tom prilikom učestvovati na panelu od migracija do integracije. Premijer Vučić izjavio je da će na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu se sresti sa stotinak državnika i investitora, kao i predstavnika međunarodnih finansijskih institucija, dodajući da Srbija tamo ima čime da se pohvali. Tema ovogodišnjeg skupa u Davosu biće i kako odgovoriti na humanitarnu krizu i izazove sa kojima se suočavaju tranzitne zemlje i države prijema migranata. Isplata novčane socijalne pomoći i posebne novčane naknade po zakonu o socijalnoj zaštiti i naknade za izdržavanje lica na porodičnom smeštaju počela je danas, saopštilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kako je navedeno, radi se o isplati za decembar prošle godine. Danas je počela i isplata dečijeg roditeljskog dodatka za decembar 2015. godine. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog Jovana Krstitelja. Prema hrišćanskom predanju, Jovan je rođen pola godine pre Isusa Hrista. Praznik sveti Jovan Krstitelj posvećen je Isusovom rođaku poznatom kao Jovan Preteča. Jovan se zove Krstitelj jer je po verskom učenju krstio Isusa Hrista, a Preteča zato što je najavljivao Hristov dolazak. Jovan je u reci Jordanu krštavao svakog ko se pokajao. Procenjuje se da je sveti Jovan po broju onih koji ga slave na trećem mestu među Srbima. Srpski teniseri Viktor Trojicki i Dušan Lajović predali su meč prvog kola dubla na Australijan Openu domaćim igračima Leightonu Hewittu i Samuelu Grotu pri rezultatu 6-4-1-2. Iako su imali prednost, povreda Lajovićeva zarađena u singlu protiv Španca Roberta Bautiste Aguta, kada je izgubio u 5 setova, bila je nepremostiva prepreka. Trojickom ostaje singl, gde se u drugom kolu sastaje protiv Amerikanca Tima Smičaka. Sutra jutro veoma hladno i uz jak mraz. Tokom dana prolazno umereno na oblačenje. Jugozapadni vetar biće u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura -6, maksimalna dnevna 4 stepena. Toliko u vestima za danas. Hvala na pažnji, a svima koji slave Jovan dan, srećna slava!